A Vidovdan je krsna slava i dan žandarmerije. Njen komandant, Dejan Luković, istakao je da će ta jedinica nastaviti da se bezuslovno bori za očuvanje mira i stabilnosti. A resorni ministar Aleksandar Vulin naglasio je da žandarmeriju čine čestiti ljudi, spremni da se žrtvuju za svoj narod i otačbinu. Žandarmerija je sačinjena od ljudi koji znaju da iznad njih postoji veća vrednost od života, a to je trajanje nacije i sloboda. Srbe možete da opišete sa dve reči, dužnost i sloboda. Srbi ne znaju da traju ako nisu slobodni.